Petak, dan posvećen časnom krstu. 13. februara po novom, a 31. januara po starom kalendaru, Pravoslavna crkva slavi svete besrebrenike, Kira i Jovana. Od Božije blagodati, primivši dar da činite čuda, sveti, čudodejstvujete neprestano, sve naše strasti odsecajući nevidljivom rukom, Kire bogomudri sa Jovanom slavnim, jer ste vi božanstveni lekari. Sveti besrebrenik Kir važio je za poznatog lekara u Aleksandriji, gde se rodio i odrastao. Kao iskreni hrišćanin, sve bolesti je isceljivao besplatno, ne pomažući samo u telesnim, već i u duševnim oboljenjima, koja su često uzročnici telesnih bolesti. Zbog toga je kod njega dolazio veliki broj ljudi. Propovedajući evanđelje Hristovo i svedočeći o sili vere u Gospoda Isusa kao jedinog istinitog lekara duše i tela, ovaj bogougodni čovek priveo je mnoge neznabošce poznanju istine. U to vreme u Edesi je živeo blagočestivi hrišćanin, rimski oficir po imenu Jovan. Došavši u Jerusalim, čuo je o blaženom Kiru i počeo ga tražiti. Stigao je najpre u Aleksandriju, pa zatim u Arabiju. Glas o vrlinskom iscelitelju brzo ga je odveo do Kira i od tada je Jovan postao njegov nerazdvojni satrudnik. Ali kada je počelo gonjenje hrišćana u vreme zloglasnog i nemilosrdnog cara Dioklecijana, Kir se sklonio u Arabiju i primio monaški postrig. Vođen duhom Božijim, sveti Kir, zajedno sa svojim sapodvižnikom Jovanom, iz Arabije se zaputio ka svojoj postojbini Egiptu. Kada su stigli u grad Kanopu u delti Nila, baš tada su Dioklecijanovi vojnici uhvatili hrišćanku Atanasiju sa njene 3 kćeri i strašno ih mučili na centralnom gradskom trgu. Sledujući stopama svog duhovnog učitelja, i Jovan se zamonašio. Zajedno su molitvom i lekovima izlečili mnoge ljude. Treba se čuvati greha. Oboljenje duše teže je od svih bolesti tela. Savetovali su sveti besrebrenici Kir i Jovan. Tada su mučitelji uhvatili dvojicu svetih lekara i izveli ih pred sud. Hrabro ispovedivši veru hrišćansku, besrebrenici Kir i Jovan bili su osuđeni na smrt. Posle strašnih mučenja posečeni su mačem 311. godine gospodnje.